Skoro tri decenije opština Herceg Novi sprovodi geronto program u okviru kojeg stari sugrađani dobijaju pažnju i potrebnu pomoć, posebno kada je u pitanju briga o domaćinstvu, odlazak od ljekara, nabavka namirnica ili lijekova. Od prije nekoliko mjeseci Vukosava Milović Laporte, kako je od milja svi zovu baka Vuke, korisnica je ovog programa. Kaže da, iako joj komšije pomažu, za nju je pomoć geronto domaćica neprocjenjiva. Znaju šta treba, očiste, pospreme i pitaju me treba li neka pomoć još da idu da dodaju, pošto Anka mi je komšinica tu i ona uskoči i ostale komšije, super, super, super. Baš sam zadovoljna s njima, nekim Bog da zdravlje i koje god to predložio da pomognu starijem, nekim hvala. U Herceg Novom geronto program sprovodi se od 2005. godine, a u okviru njega angažovano je 7 geronto domaćica koje sa posebnom pažnjom brinu o starijim sugrađanima. Mi trenutno imamo oko 62 korisnika, imamo 7 geronto domaćica i moram da kažem da je taj broj korisnika i varira. Nažalost, često se desi da neko od korisnika premine, ali eto i to je neki sastavni dio života, nažalost. U svakom slučaju, geronto domaćice po više puta sedmično obilaze naše korisnike, sa njima sarađuju u odnosu na zahtjeve, na potrebe. To su ipak individualne situacije, šta je kome potrebno. Također zavisi od zdravstvenog stanja korisnika, neko koji je možda lošijeg zdravstvenog stanja, tu onda treba posvetiti više pažnje. Posljednjih mjeseci posebna pažnja posvećena je onim sugrađanima koji žive sami. Smatrali smo da jedan dan u sedmici nije dovoljan, tako da tu imamo pojačanu posjetu i 2 do 3 puta i više od recimo pola sata ili sat vremena koliko bi možda ih inače posjećivali. Tako da tu smo negdje stavili akcenat i mislim da to dobro funkcioniše. Pozivam naravno sve zainteresovane, odnosno sve naše korisnike, ukoliko imaju bilo kakvih primjedbi ili problema ili nekakvih eventualno dodatnih zahtjeva, da nam se obrate. Samadžić kaže da razmatraju otvaranje novog servisa koji bi realizovali u saradnji sa Crvenim krstom ili Domom zdravlja, a sve u cilju kako bi pomoć stigla do većeg broja starih sugrađana.